Udruženje građana Odred izviđača Stara planina i ove godine osmi put će realizovati projekat Pokreni se. Reč je o projektu koji u okviru lokalnog plana akcije za decu Pirota sufinansira grad Pirot i donatori sponzori. Manifestacija se organizuje na platovu ispred omladinskog stadiona u 10. i 31. juna. Ove godine podelit ćemo 16 bicikala. 10 bicikala biće podeljeno iz sredstava dobijenih iz budžeta grada, a 6 bicikala biće podeljeno dobijena od kupljena od sponzora i donatora. Takođe, uz brojne, da kažem, poklone deci koja će biti prisutna na samoj manifestaciji, bit će podeljeno 30-ak lopti, 40-ak majci, puno slatkiša. Pa ova svečanost je planirana za 1. jun. 1. jun je Međunarodni dan dece i iz tih razloga je tako i planirano. Manifestacija je prerasla, da kažem, u gradsku, jer je bila vezana samo za mesnu zajednicu pre 10 godina Nova Mala, kasnije Rogoz, a sad je prerasla u gradsku manifestaciju i obuhvata ceo grad i okolna sela, tako da će poklone dobiti deca iz celog grada Pirota i iz okolnih sela. Odred izviđača organizovao je i kamp u sportsko-rekreativnom centru Dojkinci sredinom maja. Za kamp se prijavilo više od 70 deteta učenika pirotskih škola, ali zbog smeštenih kapaciteta i finansija broj učesnika kampa je bio znatno manji. Mi smo uspeli ove godine da odvedemo 25 deteta u sportsko-rekreativni centar Dojkinci i 5 članova odreda izviđača iz uprave koji su vodili realizaciju ovog kampa. Mogu da kažem da su deca bila prezadovoljna uz brojna takmičenja koja su održana iz oblasti izviđaštva, zatim zaštite i očuvanje životne sredine, brojne radionice, vandalizam u prirodi i tako. Deca su upoznata sa puno stvari, paljenje logorske vatre, takmičenje u nameštanju takmičarskog šatora i tako. Odred izviđača nastavlja sa aktivnostima i u narednom periodu. Biće održan i jednodnevni kamp, a planirano je i učešće u brojnim manifestacijama, ali i radnim akcijama.